Zaključkom kriznog štaba obvezuju se pravna lica i preduzetnici da obezbede u objektima u kojima se obavlja trgovina na malo, odnosno u objektima u kojima se prodaje roba ili pružaju usluge, u trgovinskim centrima ili sličnim objektima u kojima se obavlja delatnost u oblasti trgovine na malo, a koja obuhvata prodaju robe i vršenje usluga, u lokalima u koje se ulazi iz većeg zatvorenog prostora, ne ulaze, odnosno borave lica koja ne nose lične zaštitne maske. Pravna lica i preduzetnici koji obavljaju delatnost u oblasti trgovine na malo, kao i pravna lica i preduzetnici koji prodaju robu ili pružaju usluge u trgovinskim centrima i sličnim objektima u kojima se obavlja delatnost u oblasti trgovine na malo, a koja obuhvata prodaju robe i vršenja usluga u lokalima u koje se ulazi iz većeg zatvorenog prostora, dužni su da na vidnom mestu postave obaveštenje da nije dozvoljen ulazak, odnosno boravak lica bez ličnih zaštitnih maski. Pravna lica i preduzetnici povodom ovog zaključka kriznog štaba dužna su da odrede lice koje je odgovorno da se poštuje mera nošenja lične zaštitne maske, takozvanog korona redara.